Pirotski muzičari i njihove kolegi iz okruga još jednom su pokazali da imaju veliko srce. Pozivu da učestvuju u humanitarnom koncertu za Lenu Ćirić, devojčicu koja boluje od cerebralne paralize, odazvalo se 20-ak izvođača sa teritorije okruga u pratnji benda Nacionalna klasa. Gost večeri bio je i pevač i klavijaturista Srećko Gajić Krečar. Leni Ćirić, cerebralna paraliza, diagnostikovana je sa dve i po godine. Za intervenciju u Turskoj klinici Jače Baden neophodno je prikupiti 26.000 evra. Ostalo je nekih, mož 4.000 EUR, do te neke cifre osnovne za operacije koje već izače Čebanema su najavili u sredini septembra da već bude termin. Pozitivna energija, muzika i humani cilj dali su dobre rezultate. Na ovom koncertu prikupljeno je 260.000 dinara. Lenina majka Irena Čirić, gostujući u jutarnjem programu televizije Pirot, rekla je da će operacija u Turskoj omogućiti da se Lena lakše kreće. Ova operacija je, se zove rizotomija ona služi da bi se Leni eto malo olakšalo, znači ovo nije potpuno izlečenje, jednostavno da se Leni oslobodi tonus, da se smanji spazam koji njoj jako smeta, koji nju koči za, za hod, Čirićeva se zahvalila svim građanima, organizacijama i institucijama koje su pomogle. Dode da je i gradska uprava Piro do sada puno učinila i obećala dodatnu pomoć. Lenino dosadašnje lečenje pomagala i terapije pokrivao je fond za zdravstveno osiguranje. Novac za Leninu operaciju se prikuplja i preko fondacije Budi human. Svako ko želi da pomogne može to da uradi slanjem SMS poruke 1296 na 3030.